20. oktobra održat će se Povorka ponosa u organizaciji Kvir Montenegra. Njeni predstavnici za prvu kažu da nemaju razloga da strahuju za svoju bezbjednost. Ruta kojom će pripadnici LGBT populacije proći 20. oktobra nije utvrđena. Iz organizacije Kvir Montenegro i dalje ne znaju koliki broj učesnika mogu da očekuju tog dana. Što se tiče samog broja učesnika i učesnica, još uvijek nemamo finalan broj, čekamo još neke potvrde i čim budemo imali tu neku konačnu cifru, mi ćemo izaći sa tom informacijom javno. Pripreme za povorku traju od jula, a organizatori kažu da su veoma zadovoljni saradnjom sa upravom policije koja će obezbjeđivati skup. Stoga oni kažu da razloga za strah nema i da će učesnici biti bezbjedni. Što se tiče nas iz organizacije, apsolutno nemamo neki razlog za sada da se brinemo toliko za bezbjednost. Vidjet ćemo da li će to se promijeniti tokom sljedećeg perioda, nadamo se da neće. A opet kažem, sva ta priča oko bezbjednosti je nešto što je direktna nadležnost uprave policije Crne Gore i nadamo se da će oni to da riješe onako kako treba. O bezbjednosti skupa 20. oktobra brinuće poseban novoformirani policijski štab uprave policije koja je odobrila skup. Potpredsjednik vlade Duško Marković rekao je prije nekoliko dana da Crna Gora ima sve demokratske kapacitete da povorka ponosa protekne u miru i toleranciji. Marko Vukajlović, Prva televizija. Dolazak stranih investitora